Da, brigu o najmlađim sugrađanima, odnosno podmlatku, ne treba da vode samo zdravstveni radnici u porodilištu, već i šira društvena zajednica, pa i firme koje imaju osjećaj društvene odgovornosti, potvrđuje i današnja donacija Brčanskom porodilištu. Nastavljajući sa projektom poklanjanja neophodnih stvari porodilištima u Bosni i Hercegovini nakon Bijeljine i Orašja, predstavnici preduzeća Violeta i Bingo uručili su danas klima uređaj i dva aspiratora za bebe u Brčkom. Donirali smo krevetiće u dva porodilišta, ovaj put donirali smo klimu i aspiratore jer je bolnica, odnosno porodilište u Brčkom reklo da im je to trenutno neophodno i nam je bilo drago što smo dobili listu neophodnih potrepština. Ovo je još jedan nizu projekata i nadamo se da će naši kupci podržati sve naše projekte kao i do sada. Znači, cilj nam je bio samo najosjetljivijem dijelu društva da mi doniramo nešto, a to su zapravo majke i njihova novorođenčad. Pedijatar neonatolog Nada Elez kaže da je ova donacija veoma važna za brčansko porodilište. Kako je rekla, klima uređaj će omogućiti bolje radne uslove u neonatološkoj ambulanti. Aspiratori su nam jako potrebni, naročito kod obrade novorođenčeta, kod poroda i poslije u toku obrade. Međutim, to su aparati koji se brzo kvare i teže se popravljaju, tako da smo mi zahvalni što smo dobili tu donaciju i to nam olakšava rad. Prema riječima glavne sestre opšte bolnice Brčko, Dubravke Letić, ovo je nastavak višegodišnje saradnje sa preduzećem Violeta kroz obezbeđivanje poklon paketića za porodilje. Da napomenem da ovo nije nikakva marketinška aktivnost, znači ovi firmi, nego način na koji su oni prepoznali da nam daju neku mogućnost u smislu razvitka i napređenja rada našeg odjela. U to ime još im se jednom zahvaljujem. Naravno da ovo nije kraj potrebama brčanskog porodilišta. A šta bi to bilo sljedeće što im je neophodno, o tome potencijalni donatori svakako treba da prethodno razgovaraju sa menadžmentom bolnice, jer odgovor zavisi prije svega od iznosa sredstava kojima bi bila obuhvaćena konkretna donacija.